Ideja da se na nivou opštine oformi komisija koja će svojim radom stvoriti uslove za razvoj informatike u Pirotu je izuzetno značajna. Iz više razloga. Samo unapređivanje infrastrukture informatičke koja je u današnje vreme neophodna, izuzetno značajna, živimo u jednom informatičkom dobu i informatika postaje praktično deo osnovne pismenosti. Sa druge strane može da stvori i uslove da dolaskom nekih informatičkih kompanija u Pirot i njihovim radom doprinese razvoju i drugih oblasti. Informatika je izuzetno mlada grana industrije i možemo reći da se ona razlikuje od drugih industrija po tome što druge industrije zadovoljavaju potrebe ljudi, a informatika ih na neki način stvara. To je možda i prva industrija koja generiše masovne potrebe ljudi. Tako da stvaranjem uslova da za unapređivanjem informatike u Pirotu, potencijalno dovođenjem određenih kompanija i zadržavanjem mladih ljudi, otvorit će se vrata i za razvoj u mnogim drugim oblastima. Stvaranje neophodnih uslova za razvoj informatike u Pirotu je izuzetno značajno zato što Pirot posjeduje neke osnovne potencijale koji i izvan informatike koji mogu da ga učine prepoznatljivim ne samo po ćilimu, peglanoj kobasici, već i da ga ucrta u informatičku kartu regiona. Zgradnjom autoputa, blizinom aerodroma u Nišu, u Sofiji, mislim da se stvaraju ti bazični neki uslovi, a druga neka dva osnovna aspekta koja treba razviti su informatička infrastruktura i s druge strane ljudi. Svi znamo da Pirot posjeduje dosta mladih, pametnih, ambicioznih ljudi koji sa pravim uslovima bi možda ostali i živeli u Pirotu i doprinosili razvoju grada i regiona.